Jučer je u Brčkom održan međunarodni šahovski turnir na kojim su pored najboljih šahista iz BiH učešće uzeli velemajstori iz Hrvatske, Srbije i Crne Gore. Bio je ovo 12. tradicionalni turnir u okviru manifestacije Dani distrikta. Povlačenjem prvog poteza gradonačelnik Brčko distrikta Miroslav Gavrić svečano je otvorio 12. međunarodni šahovski turnir Brčko 2012. Učesnici na turniru bili su najbolji šahisti iz BiH, Srbije, Hrvatske i Crne Gore. Igralo se po švicarskom sistemu. Što se tiče turnira, znači igraće se 9 kola po švajcarskom sistemu, 15 minuta po igraču, znači rapid sistem, brzo potezni turnir. Danas će se odigrati svih 9 kola i bit će završen. Za razliku od prethodnih godina, nagradni fond je bio znatno manji, za što je ukupno izdvojeno 1700 maraka, a vrijednost prve nagrade iznosila je 300 km. No, je 14 redovnih nagrada podijeljeno, 6 specijalnih. Evo, kao što vidite, svi su zadovoljni i turnir je priveden uspješno kraju. Kao najbolji u posljednja 3 kola sa ukupno 7,5 bodova za pobjednika turnira proglašen je trostruki prvak Republike Srpske Miodrag Savić iz Zvornika. Pa inače samo da kažem, znači početak turnira mi nije pasao. I sada pošto se na turniru vrlo je važan Buholc u šahu, znači došao sam na deobu kao što sam rekao prvo, drugo i trećeg mjesta, ali eto sa 3 zadnje pobjede uspio sam znači po dodatnim kriterijima da budem prvi. I ovog puta opet mogu da kažem da sam prezadovoljan s obzirom da nisam igrao na pravom nivou. Ova sportska manifestacija održana je pod pokroviteljstvom vlade Brčko distrikta, a u okviru manifestacije Dani distrikta.